Prema poslednjim zvaničnim informacijama Zavoda za javno zdravlje Šabac u Mačvanskom okrugu nema zaraženih koronavirusom. Juče 22. marta po rešenju sanitarne inspekcije pod nadzor su stavljene 24 osobe. Svi su bez tegoba, a samoizolacija za njih traje 14 ili 28 dana. Kol centar Zavoda u toku jučerašnjeg dana dao je 57 saveta. Pod zdravstvenim nadzorom zaključno sa 22. martom ukupno je 1299 osoba koje su od 16. marta došle iz zemalja sa visokim rizikom virusa COVID-19. Iz Zavoda za javno zdravlje Šabac apelovali su na građane da ostanu kod kuće te da one koji krše mere samoizolacije prijave nadležne komunalne policije ili MUP-u. Inače, u Šabcu se redovno obavlja dezinfekcija stambenih zgrada. U posljednja dva dana više od 200 ulaza je tretirano. Predstavnici Skupštine stanara u prostorijama komunalne policije mogu preuzeti dezinfekciona sredstva koja su obezbeđena za zaštitu ulaza stepeništa i zajedničkih objekata u zgradama. U opštinama Koceljeva i Vladimir angažovane su dve cisterne javno-komunalno preduzeće Stari grad radi dezinfekcije ulica i javnih površina u ovim mestima. U Šapcu rade službe iznošenja smeća i javne higijene kao i gradsko zelenilo. U preduzeću apeluju na građane da ne iznose kabasti otpad kako se ne bi gomilao na ulicama.